uzvišeni oče Vladiko Nikolo, dobro nam došli u župi Kašt. Evo, vjerni narod se okupio iz svih sela ove župe da vas pozdravi srdačno kao našeg pastira vrhovnog. Opjevali smo vam pjesmu Dostojno jest Majci Božoj. Jeste vi kao vladika, kao majka Božja koji bdijete nad vašem narodu, kao što je majka Božja pazila svoga sina i našega spasitelja i Boga Isusa Krista. Evo, pružamo vam kruh našeg naroda i ključ naše crkve kao simbol naše vjernosti vama i molimo vaš blagoslov, a pozdravit će vas evo i naša mladež iz naše župe. Poštovani biskupe, poštovani žitelji drago nam Kašta, izuzetna nam je čast ugostiti vas i primiti u ovu našu malu zajednicu. Sretni smo što ste odlučili uveličali naše slavlje, te zajedno s našim vjernicima moliti svetog Antuna Velikoga, čiji dan danas obilježavamo. Ponosni smo i zahvalni što nam svojim posjetom dajete nadu i poručujete da ova naša mala zajednica nije zaboravljena. Uljevate nam na taj način obvezu da nastavimo moliti, truditi se i u vjeri nastojati da ovaj naš kraj opstane, da ljudi i dalje budu složni, puni nade i ljubavi. S ovom mišlju neka nas sveti Antun Veliki blagoslovi i podari nam mnogaja i blagaja ljeta. Blagoslovio te Gospod sa Siona, uživao sreću Jeruzalema sve dane života svoga, svagda, sada i vazda, i u vijeke vjekova.